Magnetna rezonanca abdomena i karlice je bezbolan i bezbedan pregled. Pacijent se ne izlaže jonizujućem zračenju, a primenjeno magnetno polje nema štetan efekat. Pregled se radi kako bi se procenili organi u abdomenu, kao što su jetra, žučna kesa, žučni putevi, pankreas, slezina, nadbubrežne žlezde, bubrezi, creva, zatim organi u karlici kao što su mokresna bešika, rektum, reproduktivni organi kod muškaraca kao što je prostata kod žena, jajnici i materica, zatim krvni sudovi u abdomenu i karlici, limfni nodusi. Magnetna rezonanca pomaže u dijagnostikovanju i praćenju lečenja širokog spektra bolesti, kao što su tumori abdomena i karlice, metaboličke, infektivne, zapaljenske bolesti. Pomaže u otkrivanju kongenitalnih anomalija, pa se u tu svrhu rade i pregledi fetusa u materici kod trudnica. Preciznije je u odnosu na kompjuterizovanu tomografiju u otkrivanju metastaza malih dimenzija i u njihovom razlikovanju od malih promena dobroćudnih osobina. Najtačniji je radiološki modalitet za procenu anatomskih detalja u karlici, pa se kao takva koristi u proceni lokalnog stadijuma i proširenosti bolesti kod tumora mokresne bešike, rektuma, reproduktivnih organa kao što su materica i jajnici kod žena i prostate kod muškaraca. Magnetna rezonanca abdomena i karlice može da se radi i kod zdravih pacijenata koji su bez simptoma i deo je pregleda u sklopu skrininga celog tela. Ukoliko je od kliničkog interesa pregledati tanko crevo, radi se pregled koji se zove enterografija. Indikacije za pregled su tumori, ali isto tako i zapaljenske bolesti creva, gde magnetna rezonanca pomaže u proceni efekata terapije, u proceni da li je bolest aktivna ili ne, a isto tako i u ranom otkrivanju komplikacija kao što je pojava fistula, odnosno komunikacija između creva i okolnih organa. Ovaj pregled je neinvazivna alternativa endoskopskoj retrogradnoj holangiopankreatografiji, samo što se pregled radi bez jonizujućeg zračenja i bez endoskopske manipulacije. Pregledom se dobija uvid u stanje žučne kesice, žučnih puteva i pankreatičnog kanala. Indikacija za pregled jeste najčešće postavljena sumnja na postojanje kamena u žučnom kanalu, ali isto tako i kad se nekim drugim pregledom, ultrazvukom ili kompjuterizovanom tomografijom, uoči proširenje žučnih kanala, pa se magnetna rezonanca radi sa ciljem da se otkrije i uzrok, da li je u pitanju kamen, tumor ili neki upalni proces. Optimalno je da pacijent ne jede i ne pije tečnost 4 časa pre pregleda, a ukoliko se radi pregled creva, onda se prethodnog dana uradi adekvatna priprema, o čemu se pacijent na vreme i blagovremeno obavesti. Za neke preglede abdomena i karlice se koristi kontrastno sredstvo koje pacijent dobija tokom pregleda preko vene. Kontrastno sredstvo se može primeniti i kod pacijenata koji su alergični na jodno kontrastno sredstvo koje se koristi prilikom kompjuterizovane tomografije. Odluku o tome da li se koristi ili ne kontrastno sredstvo u interesu pacijenta donosi isključivo radiolog.